Dobroveče svima. Hvala što ste došli na ovu dodelu nagrada za najbolje male igrače, najbolje male tenisere u Srbiji, Miloš Mali igrač 2017. Samo mali uvod, da se podsjetimo da je specifičnost ovog takmičenja bila što se glasanje sastavilo iz dva dela. Glasali su posetioci sajta preko ankete na sajtu i glasali su teniski treneri. Ukupno je stigao 4581 glas, a 34 trenera iz Srbije je poslalo svoje glasove. Evo, pročitat ću koji su igrači sve bili nominovani u tri konkurencije do 10, 12 i 14. U konkurenciji do 10 godina, evo azbučnim redosledom čitam, su bili Aleksandra Đokić, Aleksandar Žikić, Teodora Kostović, Vuk Ruščić, Ognjen Milić, Mihajlo Nikić, Dušica Popovski, Aleksandra Stevanović i Valentina Šuvić-Đonkova. Do 12 godina su bili nominovani Branko Đurić, Emilija Zdravković, Zoran Ludoški, Anja Petković, Aleksa Pisalić, Lola Radivojević, Vuk Rađenović, Romeo Hadži Mehmedović i Darija Šuvić-Đonkova. Do 14 godina su bili nominovani Fatma Idrizović, Nevena Kolarević, Anđela Lopičić, Filip Mandović, Hamad Međedović, Stefan Popović, Oliver Saborac, Natalija Senić i Petar Teodorović. Početkom godine smo izabrali, to jest nismo mi, nego su izabrali treneri i posetioci sajta najbolje, a to su do 10 godina Vuk Krušić, do 12 Anja Petković i do 14 godina Anđela Lopičić. U konkurenciji do 10 godina, posle ćemo dodeliti nagrade, samo da pročitam, za najboljeg igrača je izabran Vuk Krušić, drugo mesto je osvojila Aleksandra Stevanović, treće Teodora Kostović. Do 12 godina prvo mesto je osvojila Anja Petković, drugo Branko Đurić, treći je Zoran Ludoški. U starostnoj grupi do 14 godina prvo mesto je osvojila Anđela Lopičić, drugi je Hamad Međedović, a treća Nevena Kolarović. Čestitamo prvoplasiranima i zahvaljujemo svim posetiocima sajta i svim teniskim trenerima koji su izabrali najbolje tenisere. Takođe, zahvaljujemo se Teniskoj akademiji Miloš, koja je i ove godine glavni sponsor takmičenja. Stvarno je lepo da je akademija i ovoga puta na ovaj način prepoznala rezultate takmičara i odlučila da ih podrži i da pomogne i roditeljima kroz nagrade i jednostavno i na ovaj način doprinosi razvoju dečijeg tenisa i juniorskog tenisa u Srbiji. Mi ovde dolazimo često i vidimo koliko se izgrađuje stalna infrastruktura i stvaraju se sve bolji uslovi za napredovanje tenisera. Ovde ima puno tenisera, većinom iz inostranstva, ali takođe i iz Srbije, i hvala puno glavnom sponzoru Teniskoj akademiji Miloš. Takođe se zahvaljujemo i ostalim sponzorima, zbog kojih ima stvarno ovako lepih nagrada za naše tenisere. To su servis mobilnih telefona Dr. Mobil, izdavačka kuća Obradović, kao i zastupnici proizvođača teniske opreme Kirschbaum i Top Spin. Eto, a sad ćemo preći na dodelu nagrada. Znači, sad nećemo sve nagrade, nego ove glavne. Znači, do 10 godina prvo mesto je osvojio Vuk Krušić. Samo da nađemo... Evo ga, Vuk. Evo i voucher, samo da ne zaboravimo. Drugo mesto do 10 godina je osvojila Aleksandra Stevanović, nažalost ona se razbolela, pa neće moći sa nama da bude. Treća je Teodora Kostović, samo da nađemo. Bravo. Teodora. Hvala. Posle ćeš ove druge nagrade da dobiješ. Do 12 godina, prvo mesto je Anja Petković. Bravo. Anja, izvoli. Čestitam. Samo da nađemo sa tebe, Vučečić. Drugo mesto je Branko Đurić, on je osvojio turnir sad u Izraelu i trenutno je u Budvi, pa ćemo mu naknadno uručiti pehar. Treće mesto Zoran Ludoški. Zoran, čestitam. Do 14 godina prvo mesto je osvojila Anđela Lopičić. Izvoli.
Drugo mesto je osvojio Hamad Međedović, koji nije mogao sa nama, isto ćemo mu naknadno uručiti, a treće, Nevena Kolarović.